Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo podudarnost trouglova. Prvi zadatak dokaži da je ugao AOB jednak uglu COB. Dakle, ugao AOB, to je ovaj ugao ovde, a COB bi bio ovaj ugao ovde. Treba da dokažemo da su oni jednaki. Posmatramo trouglove AOB i trougao COB. Želimo da dokažemo da su oni podudarni. Ukoliko su oni podudarni, onda su im i uglovi jednaki, pa bi ugao AOB bio jednak uglu COB. Ajmo da vidimo šta oni imaju, a mi možemo da tvrdimo da im je jednako. Prvo vidimo da je AB jednako sa CB jednako po 5. Pa će biti AB je jednako, dakle, CB jednako, dakle, 5. Zatim imamo da je, dakle, s obzirom da AO je poluprečnik i CO je poluprečnik, a znamo da su svi poluprečnici jednaki, tako da ćemo imati da je AO jednako OC, dakle, jednako R. I još jedan podatak imaju zajednički, a to je, dakle, ova stranica ovde. Dakle, ona pripada jednom i drugom trouglu, pa imamo da je OB jednako, dakle, OB. Dakle, imamo već tri stvari koje su jednake, pa mi možemo da tvrdimo po stavu stranica, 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 da je trougao AOB podudaran trouglu COB. Pošto su podudarni, onda je i ugao AOB jednak uglu COB. Dakle, iz podudarnosti sledi i da su ova dva ugla jednaka. Imamo ovde još jednu sliku. Dakle, ovde također treba da dokažemo istu stvar, ugao AOB, da je jednak uglu COB. Dakle, jako sličan zadatak, malo izgleda drugačija slika, u stvari je potpuno ista. Dakle, imamo da je u trouglu OAB, dakle, AB je jednako 2 cm, u trouglu COB, CB je jednako 2 cm, pa je to prvi podatak. Drugi podatak bi bio, dakle, RR, CO jednako OA, jednako poluprečnik i OB im je jednako. Dakle, opet imamo isti stav, a to je stav stranica, stranica, stranica i po njemu tvrdimo da je trougao AOB podudaran trouglu COB. Pošto su podudarni, onda je i ugao AOB jednak uglu COB. I eto nama dokaza. Idemo na drugi zadatak. Dati jednakokraki trougao. Ajmo da ga nacrtamo odmah, crtamo skicu. Dakle, AB je jednako AC. Onda ću morati A da stavim ovako gore, a ovde ga neka CB. Dakle, ove dve stranice su jednake. Tačke M i N na kracima AB i AC, tako da je AM jednako AN. Dakle, stavimo ovde recimo M, ovde stavimo N i imamo dakle da je ovo AN jednako sa AM. Dokaži da je BN, ajmo da spojimo BN, jednako sa CM. Dakle, BN jednako CM je jednako znak pitanja. Ajmo da vidimo koje ćemo trouglove da posmatramo. Ja ću posmatrati trougao ANB i posmatraću trougao AMC. U trouglu ANB imamo da je AN, pa u drugom trouglu AMC imamo da je AN jednako AM. Zatim, za ova dva trougla imamo da im je ovaj ugao ovde zajednički. Dakle, on pripada i trouglu ANB, a pripada i trouglu AMC. Pa ćemo to i zapisati, dakle, ugao kotemena A jednak uglu kotemena A. Dakle, zajednički ugao i sledeće što možemo da tvrdimo da im je
isto, s obzirom da je u pitanju jednokokraki trouglo, dakle AB, što je u trouglu ANB, jednako je sa AC, što je u trouglu AMC. Dakle, mi ovdje imamo već tri podatka i imamo stav, stranica, ugao, stranica. Dakle, stranica pa ugao između dve stranice koji je jednak i zatim stranica, stranica, ugao, stranica i po ovom stavu trougao ANB je podudaran trouglu AMC. Pošto su podudarni, onda su im sve stranice jednake, pa odavde sledi da je BN jednako CE. I evo, dokazali smo da je to jednako. Imamo i još jedan zadatak koji kaže tangente iz tačke A van kružnice K sa centrom u tački O poluprečnika 5 dodiruju kružnicu tačkama M i N. Dokaže da je AM jednako AN. Ajmo, crtamo sliku. Imamo krug, imamo neku tačku A van tog kruga i crtamo tangente. Dakle, treba da prođu kroz tačku A i da dodiruju, dakle, ovu kružnicu. Neka ovo bude tačka M, neka ovo bude tačka N. Stavit ćemo centar kruga O i nacrtat ćemo, dakle, poluprečnike OM i ON. Dakle, oni su po 5 cm. Dakle, svuda poluprečnik je, dakle, u istom krugu mora da bude jednaka dužina od centra do bilo koje tačke na kružnici, pa je OM isto što i ON. Mi treba da dokažemo da je AM jednako AN. Ja ću ovdje spojiti i OA da bi dobila dva trougla koje ću posmatrati. Dakle, posmatramo trougao OMA i trougao ONA. Ono što možemo da tvrdimo da im je isto, dakle, jeste stranica OM jednaka stranici ON, dakle to je poluprečnik R, odnosno 5 cm. Zatim možemo da tvrdimo da imaju jednu zajedničku stranicu, a to je stranica OA. Dakle, OA je jednako OA. I još nešto imaju isto, a to će biti ovaj ugao između poluprečnika i tangente. Dakle, on je uvijek 90 stepeni. Dakle, to je podatak koji se uči kada se radi krug, dakle, ugao između tangente i poluprečnika, dakle, u ovoj tački ovdje gdje dodiruje kružnicu tangenta je 90 stepeni. Pa imamo da je ugao OMA jednak uglu ONA jednako 90 stepeni. I mi imamo stav stranica, stranica, ugao, dakle, ovo je ugao na kraćoj stranici. Dakle, imamo da je OM manje od OA, dakle što je bitno, ugao mora da bude na kraćoj stranici da bi ovaj stav mogao da se koristi. Dakle, imamo stav stranica, stranica, ugao. Tako da je trougao OMA podudaran trouglu ONA, što znači da odavde sledi i da je AM jednako sa AN i mi smo dokazali ono što se traži u zadatku. Dakle, ukoliko su podudarni, onda su im i sve stranice jednake. To je sve za ovaj video. Pozdrav!